U čast prvaka u krosu i uličnim trkama Gorana Rajičevića u Brusu je održan 22. po redu istoimeni atletski memorijal pod sloganom Brus trči za Gorana. Pokrovitelj je opština Brusa, organizator Sportski centar i Bruski atletski klub Goran Rajičević. Nakon intoniranja himne, atletski memorijal je zvanično otvorio pomoćnik predsjednica opštine Brus Ivan Đokić. Poštovani sugrađani, uvaženi profesori, dragi učenici i draga deco, meni je pripala ta čast da vas sve pozdravim u ime predsjednice opštine Brus Valentine Milosavljević i da otvorim 22. atletski memorijal Goran Rajičević. Naš proslavljeni sportista Goran Rajičević je bio čovjek koji je svojim trudom, radom, zalaganjem i marljivošću dolazio do vrhunskih rezultata i ciljeva u sportu i on je pravi primjer svima nama kako i mi treba da budemo da bismo ostvarivali najbolje moguće rezultate. Svoj deci koje danas učestvuju na ovom memorijalu želim puno sreće u daljem takmičenju i proglašavam 22. memorijal Goran Rajičević otvoren. Podsjetimo, 22. memorijal odložen je za početak jeseni zbog vanredne situacije u opštini Brus usled junskih poplava i završetka školske godine. U takmičarskom delu učestvovali su mališani predškolske ustanove Pahuljice, osnovci sa teritorije opštine i učenici srednje škole iz Brusa, razvrstani po kategorijama, a najboljim učesnicima trke na stazama od 200 do 800 metara uručene su diplome i medalje. Goran Rajičević, proslavljeni atletičar, prvak u krosu i uličnim trkama koji je svoju karijeru započeo u atletskom klubu Crvena zvezda, državni reprezentativac i petostruki prvak belokrosa, poginuo je tokom rata 1999. godine na Kosovu i Metohiji kao pripadnik vojske Jugoslavije. Osim turnira, odlukom Skupštine opštine Brusa, ali i željom sugrađana, sportska hala i ulica u Brusu nose ime Gorana Rajičevića.